Crveno-beli savladali su na svom terenu rukometaše Tatrana rezultatom 12-11. Ovo je bio prvi bod Vojvodine nakon 4 uzastopna poraza u regionalnom prvenstvu. Poslednji susret pred novosadskom publikom šampion Srbije igra sutra u 13 časova protiv lidera na tabeli i favorita za osvajanje ovogodišnje SEHA lige, Skopskog Vardara. Nakon toga rukometaši Vojvodine 13. marta gostuju u Celju, čime završavaju ovogodišnje učešće u regionalnom takmičenju u kojem su do sada osvojili svega 7 bodova i na začelju su tabele. Naše rukometaše potom očekuje završni turnir Kupa Srbije, koji će u Novom Sadu biti odigran 17. i 18. marta.